Prizren je posljednjih nekoliko godina i univerzitetski centar. Otvorena su najpre dva privatna univerziteta, jedan od njih je FAMA, a drugi Internacionalni univerzitet iz Struge. Zatim tu je Evropski centar za mir i razvoj Univerziteta za mir Ujedinjenih nacija, a od prošle godine startovao je i Državni univerzitet, drugi posle onog u Prištini sa 7 fakulteta. U planu je da ova državna visokoškolska ustanova ima ukupno 5000 studenata i to iz zemalja u regionu jer će biti u službi edukovanja kadrova za savremena zanimanja. Ako se ovome dodaju i dva koleđa, jedan Mehmet Akif, a drugi Loyola, nemačka gimnazija, kao i državne osnovne i srednje škole sa oko 45.000 učenika, onda se donekle dobija slika o obrazovnim mogućnostima u ovom drugom po veličini gradu na Kosovu. Ima međutim oni koji za privatne univerzitete i koleđe tvrde da, najblaže rečeno, imaju slabe kriterijume. Da li je tako i šta na ovu temu misli prvi rektor univerziteta u Prizrenu, Nemac Ronald Munč? I see this university very relaxed. All universities form one body here. So ovi privatni univerziteti mi deluju dosta opušteno. Na istom smo zadatku i predstavljamo isto pedagoško telo Kosova. U neku ruku smo i konkurenti, ali i prijatelji. Imamo iste ciljeve i što se kvaliteta tiče, posebno kada je reč o doprinosu državi. I have no problems at all with these universities. We will begin already with getting money from a private university here. Ja nemam nikakvih problema sa predstavnicima privatnih univerziteta. Naprotiv, mi ćemo dobiti fondove od privatnih univerziteta u Prištini kojim je stalo do evropske reputacije. Delit će stipendije onima koji žele da studiraju u inostranstvu. To ćemo raditi zajedno. Takvi kadrovi će možda raditi i na našem univerzitetu. Mi dakle moramo sarađivati, kaže ovaj nemački državljanin i rektor 23 godine na više univerziteta u njegovoj zemlji, dodajući da je sve to vreme imao tesnu saradnju sa različitim univerzitetima. Sa mnogima od njih je, tvrdi, u odličnim vezama i nakon toliko godina. Rektor Munč izbegava da uporedi državne i privatne univerzitete, a evo i zašto. The people who are teaching, the same. Many people who are teaching in the public university. Ljudi koji rade na tim univerzitetima su isti. Ljudi koji rade na državnim radi na privatnim univerzitetima. Bilo bi stoga apsurdno da rektor sa jednog državnog univerziteta kaže da je kvalitet na nekom privatnom univerzitetu loš, ako ti isti profesori rade i kod njega.